Zvornički putari proteklih dana su svakodnevno radili da bi ulice bile prohodne. Obilne snježne padavine sa sobom su donijele probleme Zvorničanima. Iako su zimske službe ovih dana bile u akciji, bilo je i neočišćenih dijelova grada zbog čega su negodovali pojedini građani. Čišćenje je išlo prema prioritetu, kažu u gradskoj upravi, ali je sada sve prohodno. Jedan od preduslova za dobro održavanje, zimsko održavanje, jeste da smo mi blagovremeno preko izvođača radova u saradnji sa predsjednicima mjesnih zajednica na 58 putnih pravaca izvezli negdje oko nepunih 1500 metara kubnih posjetnog materijala, takozvano popularno reći dvojke, koja služi za posipanje materijala tamo gdje je otežano odvijanje saobraćaja u zimskom periodu. Što se tiče samog grada, Vodovod i Komunalije AD, preduzeće koje po programu rada Čisti grad, u zimskim uslovima ima obavezu da uklanja snijeg i led sa trotoara, prilaza, prolaza, stepeništa, parkova. Da su zimske službe imale posla, svjesni su građani. Ipak poručuju, važno je da svaka ulica bude prohodna. Kod nas je solidno, ja sam zadovoljna. Mada ne izlazim svaki dan, ali nije loše. Mislim da je solidno očišćeno, ali brate, prljavi su trotoari, putevi. Mislim da bi to trebalo, ne znam zašto. Bila je praksa da cisterna to pere, bar sedmično, jedan put, dva put. Niske temperature ostaju, ali padavina ne bi trebalo biti narednih dana. Ove vijesti idu na ruku službama za čišćenje, ali i građanima koji zbog obilnih padavina bivaju usporeni u svakodnevnom obavljanju poslova.